Sada je sve jasno, evo šta treba Novaku Đokoviću da ostane prvi na kraju godine. Minulog ponedjeljka Novak Đoković je ušao u 397. nedjelju na vrhu ATP liste. Đoković je prvi sa 11.045 bodova. Prati ga Carlos Alcaraz sa 8.625 bodova. Njih dvojica su jedini koji odlučuju ko će godinu završiti na prvom mjestu. Alcaraz je poražen u drugom kolu ATP Mastersa u Parizu i tako završio učešće na pretposljednjem turniru u godini. Španac je u Parizu branio 180 bodova, ali je zbog ranog ispadanja izgubio 170 bodova. Sa druge strane, Đoković je pobedom nad Rubljovim i ulaskom u finale Mastersa u Parizu odbranio 600 bodova osvojenih prošle godine u Berciju. U slučaju da u nedjelju trijumfuje nad Grigorom Dimitrovim, Đoković će osvojiti dodatnih 400 bodova. U praksi, to znači da je Novaku Đokoviću dovoljna jedna pobjeda na završnom Mastersu u Torinu kako bi overio prvo mjesto na kraju godine. Samim tim bi definitivno prešao magičnu brojku od 400 nedjelja na vrhu ATP liste, a s obzirom da do završetka Australian Opena, koji se igra u januaru naredne godine, neće biti većih pomeranja na ATP listi, nije isključeno i da dođe do 410 nedjelja na vrhu.